Kada bi se poštovali evropski standardi, klinički centar u Kragujevcu, koji pokriva zdravstvene potrebe oko 2 miliona stanovnika, trebalo bi da zaposli 490 medicinskih tehničara. Toliko ih u ovom trenutku nema ni na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Ministarstvo zdravlja odobrilo je prijem 90 medicinskih radnika srednje i više stručne spreme. Sestara imamo manjak, dobili smo sad neko povećanje, ozakonili smo rad nekih koji su bili neugovoreni, što je malo donelo finansijsko olakšanje kliničkom centru, ali to još uvijek je daleko od naših i evropskih standarda, koliko treba da bude sestara po postelji, koliko treba lekara da bude, koliko po, kako god računate, na broj stanovnika, na broj postelja, na region, na koliko god hoćete, u nekim oblastima mi pokrivamo sve od Novog Pazara do Smedereva, to jednostavno sa ovim brojem i ovako organizovani teško da možemo da uraditi. Konkursnu dokumentaciju za zapošljavanje u kliničkom centru preuzelo je u maju, kada je konkurs i objavljen, oko 400 nezaposlenih. Na zahtev ove zdravstvene ustanove u Nacionalnoj službi za zapošljavanje profesionalnu selekciju, što znači psihološko testiranje i individualni intervju, prošlo je 277 osoba. Ta profesionalna selekcija je odrađena u periodu od 26. juna do 7. avgusta, znači izvršeno je psihološko testiranje kandidata i individualni intervju sa svakim od ovih 277 kandidata. Izveštaj, znači profesionalne selekcije, su dostavljeni kliničkom centru. Do kraja avgusta biće, kako kažu u kliničkom centru, objavljena transparentna lista medicinskih tehničara za 90 radnih mesta u toj ustanovi, koji su prošli sve tražene uslove. Polovina će dobiti ugovor za stalno, a polovina na određeno radno vreme od 3 meseca. Inače, u ovom trenutku, prema evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, u Kragujevcu na posao čeka oko 400 medicinskih tehničara sa srednjim ili višim stepenom stručnosti.